Pa učešće na regionalnoj konferenciji koju smo danas imali, a koja je bila posvećena visokotehnološkom kriminalu, sastao sam se sa mojim prijateljom i kolegom, potpredsjednikom vlade i ministrom Nebojšom Stefanovićem. Tema našeg razgovora bila je zajednička borba protiv organizovanog kriminala i regionalna saradnja. Složili smo se da ministarstva unutrašnjih poslova i uprave policije Crne Gore i Srbije imaju izvanrednu i kvalitetnu saradnju, a rezultat tako dobre i kvalitetne saradnje su i hapšenja na teritoriji Srbije i na teritoriji Crne Gore. Prilog tome je i akcija koja je realizovana saradnjom policije Srbije i Crne Gore, hapšenja Jovana Vukotića, koja je, rekao sam, rezultat odlične i kvalitetne saradnje Srbije i Crne Gore. Moram da kažem da na osnovu kvalitetne regionalne saradnje i saradnje sa inostranim službama, sinoć je u Sofiji lišen slobode i Predrag Knežević, koji slovi za jednog od uticajnijih članova organizovane kriminalne grupe koja se naziva Kavački klan. Sve ovo govori jasno kriminalcima, ljudima koji u organizovanim kriminalnim grupama sprovode i namjeravaju da sprovode svoje aktivnosti, da neće biti bezbjedni i mirni nigdje i da će ih pravda dostići. Ja i kolega Stefanović razgovarali smo da koliko god je dobra naša saradnja, da ima prostora, da je naši timovi, i ja vjerujem u to da će naši operativni timovi intenzivirati tu saradnju, a regionalna saradnja i saradnja sa inostranim službama je preduslov da mi, naše policije, budu korak ispred kriminalaca. Složili smo se da institucije i Srbije i Crne Gore imaju snage, imaju kapaciteta i odlučne su da dobiju bitku sa organizovanim kriminalom. Organizovane kriminalne grupe, organizovane kriminalne strukture ne mogu računati na povoljan ishod u borbi protiv jakih i odlučnih institucija da im se suprotstave, a ja sam ubjeđen da institucije Srbije i Crne Gore to jesu i da su to, prije svega, govorim kao ministar unutrašnjih poslova, uprave policije Srbije i Crne Gore.